Dobar vam dan u vijestima TV1. Konačna odluka o eventualnom raskidu kupoprodajnog ugovora između Agencije za privatizaciju Federacije Bosne i Hercegovine i Stanić Investa biće donesena 14. kolovoza. Danas je pred Općinskim sudom u Sarajevu održano ročište po tužbi Agencije za privatizaciju i sve je popraćeno incidentom. U trenutku kada je odvjetnik Stanić Investa obrazlagao zašto se ugovor ne bi trebao raskinuti, radnici su izgubili strpljenje. Objašnjavajući da nema nikakvog razloga za raskid kupoprodajnog ugovora sklopljenog između Stanić Investa i Agencije za privatizaciju Federacije, advokat Stanića izazvao je revolt kod radnika Ferroelektra. Ja nema dvije godine plate, tebi daje moje pare. Tebi daje moje pare. Ja nemam dvije godine plata. Dvije godine. Sram se bilo. Ma nema. Zato. Što vi ste sam ja dužan tebi. Daje tebi vaše plate. Tebi daje. Tebi daje plate. Naše. Gdje su naši zakupi? Hranite krećane. Bolje ti je idi. Nije meni dužnost tebe da hranim. Ma mene ti ko zasraniš? Čuta jedno. Prije nego je došlo do ove situacije, advokat Stanića je obrazložio svoje argumente. Vidjeli ste dokaze koje smo mi iznijeli, iz kojih na nesumnjiv način proizilazi da društvo Stanić apsolutno ne snosi ni jedan osnov krivice vezan za situaciju u kojoj se našlo. Svi navodi koje je izvela advokatska strana Stanića su više nego smiješni i naivni. Naravno, koriste sve metode da izbjegnu svoju odgovornost, a njihova odgovornost je ogromna. 10 godina oni pljačkaju državu, pljačkaju Ferroelektro, pljačkaju ovaj narod. Od zakupnine godišnje 2 miliona i 360 hiljada maraka mi imamo. Gdje zakupnina? Nema je. Mi nemamo 2 godine plata. Dakle, puna 24 mjeseca radnicima Ferroelektra nije uplaćeno ništa, ni socijalno, ni zdravstveno. Vahid Šesto nam je pokazao i rješenje o zapljeni kućnih stvari zbog dugovanja za vodu. 7. mjeseca zakazana javna prodaja, aukcija mojih stvari, nažalost opet stvari koje su od prije rata, koje su kupljene u onom sistemu dok sam radio za platu, a ne od ovih. Evo sada, pa uglavnom imam jedan iz 2007. ne jedan, nego ima računa, ali uglavnom ovo je tužba, odnosi se na neplaćenu vodu na iznos od 72 marke, 72 km. Sudovi su ti koji razvlače već dugo vremena ovaj problem. Znači oni ga razvlače. Kad se prodajni ugovor sklapa, sklopi se za 5 minuta, kad se treba raskinuti, za 10 godina se ne može raskinuti. To su problemi. Iz ovog u kojem se Ferroelektro nalazi, radnici očekuju da će se izvući 14. augusta, kada bi sud trebalo donijeti konačnu odluku o eventualnom raskidu ugovora. Već je Općinski sud u oktobru 2012. donio odluku o raskidu ugovora, ali je kantonalni tu odluku poništio i vratio na Općinski da se postupak obnovi. Zaposlene porodilje okupile su se danas pred sjedištem vlade Zeničko-Dobojskog kantona tražeći isplatu za ostalih porodiljnih naknada koje je kasne punih 6 mjeseci. S porodiljama je razgovarala pomoćnica ministra financija jer je ministrica Sabina Heljić službeno odsutna. Kako nisu dobile garancije da će se isplata postati redovna, porodilje su se razišle najavljujući za ponedjeljak novi dolazak pred zgradu vlade. Mi svakodnevno zovemo Ministarstvo financija, znači svaki dan dobijamo odgovore kako nema para, nema uplate. Tako da danas smo odlučili stvarno i nećemo stati, znači neće se završiti da poslije jedne uplate da odemo kući i da čekamo kad će se smilovati da nam uplate za 2-3 mjeseca da se smiluju za tu jednu nagradu. 13. februara sam rodila, znači curcu, još nikad nijednu nagradu nisam dobila, žalosno. Žalosno znači jer nas niko ne razumije. Ja ovo mi je druga, znači beba. Znači prije 2,5 godine, za 2,5 godine samo su po marku znači povećali za naknadu. Naša naknada minimalna iznosi 286 maraka. Oni ne znaju koliko košta i hrana i pelene za bebu. A gdje je to odlazak doktoru? Evo vidite koje smo ovdje. Ne treba ništa govor dalje. Ukoliko dođe do povećanja cijena studija na fakultetima u Sarajevu, studenti izlaze na prosvjede. A o tome da li će cijena studija biti veća, odlučit će vlada kantona Sarajevo. Više cijena u tom slučaju plaćat će samofinansirajući i vanredni studenti, a cijene redovnog studija ostaće iste. Ovu odluku iz rektorata pravdaju potrebom poboljšanja kvaliteta studija.
Poskupljenja studija odnose se na samofinansirajuće i vanredne studije i cijene će biti veće od 100 do skoro 2000 maraka, zavisno od fakulteta. Tako će za grupaciju humanističkih nauka, u koje recimo spada filozofski fakultet, cijena studija biti veća za 100 maraka. Toliko će se povećati i cijena studija na fakultetima u grupaciji prirodno-matematičkih nauka. U grupaciji društvenih i tehničkih nauka studiji za samofinansirajuće i vanredne studente bit će skuplji za 200 maraka, a najskuplji ostaju studiji u grupaciji umjetnosti i medicinskih nauka, 3000 i 6000 maraka. Koliko na ovaj način se desi, mi smo zajedno na sastanku sa drugim studentskim predstavnicima odlučili isto tako da ćemo organizovati mi naše akcije i protesta, demonstracija, ali do tada smo odlučili da pregovaramo. Semi Romanović, samofinansirajući, je student na Fakultetu za saobraćaj i komunikacije. On kaže da je povećanje cijena nerealno i da ukoliko do toga dođe, ne zna hoće li moći nastaviti studij. Zaćemo na protesta, trebaju student se pobuniti, to je normalno. Sa povećanjem cijena ne slažu se ni redovni studenti. Kažu i oni će podržati svoje kolege. Ovo što oni pokušavaju sad da nam uvedu, to je strašno, iskreno. Ako bude poskupljenje, ja ću izaći na ulicu i protestovati toga. Članovi Senata univerziteta tvrde da bi novac od poskupljenja išao za unapređenje kvaliteta nastave. Razlozi donošenja ove odluke nemaju nikakve veze sa kašnjenjima plata i naknada prema profesorima i saradnicima i nenastavnom osoblju. Novac koji godišnje dobiju, kažu, nije ni približno dovoljan za odvijanje normalne nastave na fakultetima. Na godišnjem nivou to je otprilike oko 118 miliona je naš stvarni budžet, a od toga 66 miliona da vlada kantona onda kad da, jer ona duguje pola novembra iz 2013. Konačnu odluku o tome da li će se cijene studija za samofinansirajuće i vanredne studente povećati donijeće vlada kantona Sarajevo, koja je i osnivač univerziteta. Šef delegacije Europske unije Peter Sorensen razgovarao je danas u Mostaru sa predsjednikom 90-ke Martinom Ragužem. Sorensen je kazao da se građanima Mostara konstantno uskraćuje njihovo demokratsko pravo da biraju gradske vijećnike zbog nemogućnosti relevantnih političkih stranaka i institucija da postignu kompromis i ispune svoje obaveze. Europska unija stoga potpuno podržava poziv visokog predstavnika upućen vodstvu parlamenta Bosne i Hercegovine da osigura zakonodavni okvir za održavanje izbora u Mostaru 12. listopada ove godine. A predsjednik SNSD-a Milorad Dodik najavio da će kandidat ove stranke i koalicionih partnera za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine na predstojećim izborima biti poznat u ponedjeljak ili utorak. Zadatak novog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine koga ćemo predložiti bit će da se bori za autonomiju i nezavisnost Republike Srpske, istakao je Dodik. Dodik je rekao da će to biti najkompletnija ličnost jer su zadaci člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske veoma kompleksni i važni. Srbijanski mediji tvrde garancije koje vlada Srbije treba dati kako bi lider radikala Vojislav Šešelj bio pušten iz Haškog tribunala skoro da je nemoguće ispuniti i to zbog velikog broja pravnih nelogičnosti. Konkretno, ovo su uvjeti koje je izdiktirao Haški tribunal za oslobađanje Šešelja. Prva je kućni pritvor na koji bi morao da ga osudi neki od domaćih sudova, pred kojima se međutim protiv njega ne vodi ni jedan postupak, pa je diskutabilan osnov po kojim bi se on u njemu našao. U uslovima tribunala se ne pominje ni ko može da ga posjećuje, ali se traži da vlada obezbjedi uslove da on ne može da kontaktira sa svjedocima i žrtvama i vrši pritisak na njih. Na koji način bi to trebalo učiniti nikome nije jasno, jer bi primjera radi Šešelj nekoga mogao da pozove telefonom. Političko djelovanje bi trebalo da mu bude zabranjeno, ali nije zabranjeno da prima posjete. Pored kuće u kojoj živi moralo bi da bude osiguranje koje bi ga pratilo ako bi krenuo kod ljekara. Osigurati pratnju Šešelju iz Haga do kuće u Beogradu i po povratku. Garantovati tajnost komunikacije. Obavezna pratnja kada ide kod ljekara. Uhapsiti ga odmah ako prekrši pravila kućnog pritvora. Oduzeti mu pasoš sve dok traje kućni pritvor, garantovati njegovu sigurnost i bezbjednost. Odmah izvijestiti tribunal ako postoje prijetnje njegovoj sigurnosti, garantovati da neće imati nikakve kontakte sa žrtvama ili svjedocima i da neće pokušati da utiče na njih. Odmah obavijestiti tribunal ako krši ili opstruira neku od ovih mjera. Slati izvještaje tribunalu svake 2 nedjelje. Inače, ovo je prvi put da se za nekog optuženog u Haškom tribunalu traži garancija u vidu kućnog pritvora.
S druge strane, Šešelj traži od Haškog suda naknadu štete od 12 miliona eura. Šešelj je optužen za zločine nad Hrvatima i muslimanima u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Vojvodini od 1991. do 1993. godine. Inače, Haški tribunal danas je dao rok od 3 dana Vojislavu Šešelju da se obaveže da će poštovati uvjete za eventualno privremeno oslobađanje iz pritvora tribunala do izricanja presude. Prvi uragan sezone pogodio je obalu Sjeverne Karoline, a snažni vjetrovi ili jaka kiša prisilili su tisuće Amerikanaca da napuste svoje domove. Uragan Artur kreće se brzinom od 100 km na sat i dostigao je kategoriju 2 na ljestvici od 5 stupnjeva. Nastavljajući sjeveroistočno brzinom od 30 km na sat, Artur je prvi uragan koji je pogodio Sjedinjene Američke Države nakon super Oluje Sandy, koja je 2012. poharala New York i New Jersey, uzrokujući 70 milijardi dolara štete. Naš glavni cilj je da se pobrinemo za bezbjednost i zdravlje građana i posjetilaca tokom prazničnog vikenda. Želimo svima da poručimo da se pripreme za moguće poplave, nestanke električne energije i jake struje u okeanu. Mi već preduzimamo akciju za brzi oporavak. Pokret Hamas i Egipat počeli su sa pregovorima kako bi se zaustavili oružani napadi Izraela na Gazu. Informaciju je potvrdio glasnogovornik Hamasa. Premijer Izraela izjavio je da će Izrael prestati sa napadima na Gazu onda kada prestanu napadi na Izrael sa područja Gaze. Inače, Izrael je pokrenuo napad na Gazu nakon što su prije 20 dana na području zapadne obale nestala trojica izraelskih tinejdžera koji su kasnije pronađeni mrtvi. A u Sarajevu je danas organizirano potpisivanje peticije za puštanje na slobodu palestinskih zatvorenika u izraelskim radnim logorima. Organizatori peticije ističu, Palestina je pomogla nama, vrijeme je da i mi pomognemo njima, makar jednim glasom. U ovom trenutku u izraelskim logorima zatočeno je više od 6.000 nedužnih Palestinaca. Današnja peticija ispred Sarajevske katedrale je glas protiv zločina koje čini izraelska vlada prema nevinom palestinskom narodu i izraz BH solidarnosti. U Izraelu postoji jedna jedina vlada koja koristi groblje sa brojevima gdje oni likvidiraju, otimaju naša djeca i stavljaju negdje na nekim mjestima gdje se zove groblje sa brojevima. Palestinski zatočenici su raspoređeni u više od 17 ozloglašenih logora, kasarni u istražnim i pritvorskim centrima, gdje se provode svi oblici fizičkih i psihičkih mučenja i torture, što je u najmanje 207 slučajeva rezultiralo smrtnim posljedicama. Nažalost, međunarodna zajednica ne pokazuje onaj interes koji bi morala u skladu sa svim konvencijama, međunarodnim konvencijama o ljudskim pravima, o zaštiti ljudi, djece i tako dalje. Te ljudi nemaju pravo na odbranu, nemaju pravo na suđenje. Do dan danas nisu osuđeni. Bosna i Hercegovina ne smije zaboraviti pomoć koju je Palestina slala kada je naša zemlja bila u najtežim situacijama, a glas za slobodu se mora čuti, kazali su organizatori. Treba dići svoj glas, jedinim nacima, podržati taj narod. Ovo je zločin što se radi prema Palestini. Svaki glas baš je bitan za tamo, baš da poznaju tamo šta je desilo. Ovakvim ponašanjem izraelska okupatorska vlada želi na svaki način da zaustavi međunarodne procese rješavanja palestinskog pitanja i da i nakon 66 godina i dalje pod okupacijom drži cijelu Palestinu i palestinski narod, kazali su predstavnici palestinske zajednice u Bosni i Hercegovini.